21 sat i 50 minuta, dobroveče i dobrodošli u Fokus, poštovani gledaoci. Koje su geopolitičke posljedice razornog zemljotresa u Turskoj i Siriji? Šta je dogovoreno na dvodnevnom sastanku NAK-a na nivou ministara odbrane u Briselu? Šta leti iznad Sjedinjenih Američkih Država, ali i sve većeg broja drugih zemalja koje uočavaju prijetnje na svom nebu? Ovo su teme Fokusa, o njima sa uvaženom gospođom Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku koja nam se javlja iz Beograda, a sa nama će biti i naš dopisnik koji nam se javlja iz Brisela, Ivan Mijanović. Dobrodošli u Fokus. Dobro večer, hvala na pozivu. Kazala sam, poštovani gledaoci, ono što već svi znamo, a to je da je velika tragedija u vidu nezapamćenog zemljotresa pogodila Tursku i Siriju. Posljedice su nesagledive, posebno kada znamo da je više od 41.000 poginulih, a da taj broj života, izgubljenih života i dalje nezaustavljivo raste. Gospođo Grubješić, koje su geopolitičke posljedice ovog razornog zemljotresa? Pa, ova tragedija koja je zadesila Tursku i Siriju, evo, prošlo je već skoro 7 dana i mi svaki dan gledamo da se ipak neka čuda dešavaju, da spasilačke ekipe u Turskoj izvlače i žive, preživele, hoću reći, i posle ovoliko vremena. Međutim, takve scene ne gledamo u Siriji, odnosno iz Sirije ne vidimo ništa osim ljudi koji sami pokušavaju da nešto urade, kako kažu, kopamo rukama i bez mehanizacije, bez ikakve pomoći i podrške. Dakle, tu vidimo tu ključnu razliku kako se međunarodna zajednica odnosi prema Turskoj, i to ovaj zapadni deo prema Turskoj i prema Siriji. Postoje i objektivni razlozi zašto ta podrška i pomoć ne može da stigne u Siriju. Ona se nalazi pod sankcijama, a s druge strane, upravo ta oblast u kojoj se desio zemljotres, u kojoj je pogođena zemljotresom, nalazi se pod upravom pobunjeničkih grupa. Mi sad tačno ne znamo koja od tih grupa kontroliše baš sve te delove Sirije koje su pogođene zemljotresom, ali je činjenica da je ta vrsta pomoći izostala. S druge strane, Evropska unija se ljuti, koliko sam videla, kad joj se prigovara da nije dovoljno pomoći opredelila za Tursku, a naročito za Siriju, jer kažu da čine sve što mogu i obećavaju donatorsku konferenciju u martu za obe zemlje. Mislim da je zaista potrebno više pažnje obratiti na Siriju. Ona je već postala pomalo zaboravljena, jer od 2011. 12. u prvom građanskom ratu, pa su preživeli i Islamsku državu i kalifat. Zemlja je podeljena na nekoliko oblasti. Vlada iz Damaska ne kontroliše dobar deo severa i severoistoka, teritorija koja se naslanja upravo na Tursku. Sirija je bila u fokusu onda kada su izbeglice iz Sirije protutnjale kroz ove sve krajeve i otišle na neka bolja mesta, pre svega u Nemačku i u Severnu Evropu, ali sada je, nažalost, zbog ove prirodne katastrofe opet u fokusu i vidi se koliko nema sposobnosti ni vlada u Damasku, ali ni ove pobunjeničke grupe da nekako obezbede normalno funkcionisanje države. Evropska unija je do sada, kako kažu, opredelila nekih svega 50 miliona evra, 3,5 miliona evra je bila ta hitna pomoć i hitna podrška, ali u Turskoj vidimo iz preko 100 zemalja i spasilačke timove i dobrovoljce koji su se odmah javili da pomognu u Siriji, ne vidimo ništa od toga.
kakve će to sad biti posljedice? Pa ja mislim da će pre svega biti na unutrašnje prilike. Turska se nalazi pred izborima koji bi trebalo da se održe u maju i sad opozicija valjda preventivno govori da neće biti odlaganje izbora jer zemlja nije u ratu. Jeste, desila se katastrofa, ali ovaj izbori će se održati. Kako će se odraziti na Erdogana, s obzirom da, kao što ste kazali, slijede i parlamentarni i predsjednički izbori u maju. Mislite li da će dozvoliti opozicija da, kako se već sad može čuti, se uslijed zemljotresa ti izbori odgode? Pa upravo, kažem, govore, danas sam slušala i ovog republikanskog kandidata i da li će biti zajednički kandidat opozicije. Vidjet ćemo da govori da nema razloga da se izbori odlažu, ali isto tako čitamo izveštaje da su građani prilično besni, jer većina ovih zgrada koja se tako srušila kao kula od karata, bez obzira na razornu snagu zemljotresa, većina tih zgrada nije građena po propisima, odnosno sve je na lokalu. Na lokalu je bilo podložno korupciji, zaobilaženju propisa i tako dalje. Neki čak izveštaj govore da su upravo lokalni partijski lideri ove Erdoganove partije učestvovali u svemu tome, pošto oni drže većinu mesta u ovom delu Turske. To čine u stvari tu lokalnu vlast. Dakle, da li će taj sadašnji bes građana, da li će se reflektovati na rezultate izbora, to ćemo vidjeti, ali to nezadovoljstvo naravno da postoji. Čak se ističu primjeri nekih gradova u kojima je opozicija na vlasti i gradonačelnika koji nisu dozvolili upravo da investitori zaobiđu ta striktna pravila koja postoje. Dakle, pravila postoje, samo je problem što se nisu poštovalo u izgradnji kuća. Tako da su ti njihovi gradovi, recimo, ostali netaknuti bez obzira na sve to. Za Siriju ne možemo ovako detaljno, nažalost, da govorimo, jer prvo ima jako malo vesti, drugo, kažem, taj deo koji je pogođen zemljotresom kontrolišu te ne mogu da ih zovem opozicione, već pobunjeničke grupe. Sad tu imate razne afilijacije, imate i džihadiste i Al-Nusra, imate delove ISIS-a i mislim to je već stvarno. Da, i sad bih vas vratila upravo da ne širimo, ajde da se skoncentrišemo na Tursku, pogotovo zarad njene zaista velike uloge koju potenciram. Eto, večeras i tražim paralelu sa ovim aktuelnim dešavanjima, a to je i činjenice da je Turska članica i to vrlo značajna NATO saveza, pogotovo i u tom vojnom dijelu. Sad sutra dolazi u posjetu Turskoj generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg da, tako mogu da kažem, agituje ratifikaciju Finske i Švedske u NATO. Znamo da se očekuje da to Turska treba da uradi, a isto znamo ono što je bilo prije zemljotresa, to je da je bilo jedno veliko ne, pogotovo kada je riječ o Švedskoj, uslijed protesta koji su bili u Stokholmu i paljenja Kurana. Očekujete li da se nešto promijeni nakon ovih posljednjih dešavanja u vidu zemljotresa i kako vidite rasplet te situacije i dolazak Stoltenberga u Ankaru? Pa u Ankari su pre zemljotresa dolazili predstavnici i Švedske, međutim ti razgovori nisu urodili plodom. Nije samo zbog ovog posljednjeg incidenta, inače je to danski desničar u Švedskoj palio Kuran pred turskom ambasadom, nego pre svega zbog podrške Kurdskoj radničkoj partiji. To je razlog. I terorističkim organizacijama. Ali ovo je dodatno uticalo. Terorističke organizacije, to je malo rastegljiv pojam, pošto se većina kurdskih aktivista i smatra u Turskoj teroristima.
Tako da ja ne mislim da će se tu situacija sada drastično promeniti, ali ono što se menja je da se više, koliko sam pratila i ovaj ministarski samit NATO, da se ne insistira na istovremenom prijemu Švedske i Finske, da taj prijem može da bude razdvojen. Tako da ukoliko Švedska ne može sada, mislim da će se ići na to da se Finska primi u NATO, i što se tiče Finske, Turska tu nema primetbi, ali ne zaboravimo da još uvek ni Mađarska nije ratifikovala, tako da dakle, dvije članice NATO-a jesu potpisale, ali nisu ratifikovale. E sad, da li vas iznenađuje činjenica da Finci uglavnom su za to da idu odvojeno, znači ne čekajući istovremeno da uđu u paketu sa Švedskom, za razliku od lidera tih zemalja koji insistiraju na zajedničkom ulasku, i ta činjenica da, što ste kazali sami, i sam NATO i generalni sekretar kaže da uopšte više nije pitanje da li će zajedno, nego pitanje da se što prije desi, pa makar i sa jednom. Pa kad pogledate mapu, vi vidite da je upravo Finska ta koja deli najdužu granicu sa Rusijom, i da Finska ima veliki istorijski bagaž odnosa sa Rusijom, i da je Finskoj vrlo stalo da uđe u kolektivni sistem bezbednosti, i ako je to put razdvajanje sada od Švedske, mislim da će se u tom pravcu ići, i da je to rešenje za ovaj zastoj koji postoji. A na Švedskoj je da bilateralno sa Turskom reši taj problem, uslovno rečeno, terorizma, a mislim da je ovaj incident samo onako bio kap u čaši već narušenih odnosa pre toga. Da, ali isto to sad dodatno negdje čini situaciju složenijom, i činjenica ukoliko budu u izbori, ako znamo da se ratifikuju u Skupštini, a raspušta se Skupština, čini mi se, već u martu, onda to negdje stvara opet dodatne neizvjesnosti po tom pitanju. Ali vjerovatno, evo da, ne znam, neka vaše očekivanja, ali koliko je realno uopšte da se onda i desi? Pre izbora, pa za Finsku je realnije da se desi pre izbora, ali za Švedsku mislim da nije sigurno. Da će tu još morati dosta razgovora da se obavi. Bilateralno Švedska-Turska. Još jedna tema koju sam najavila je Ukrajina, rat u Ukrajini i obilježavanje godišnjice. Evo već krajem iduće sedmice spomenule smo taj sastanak NAK-a na nivou ministara odbrane. Idemo zato do Brisela. Ivan Mijanović je sa nama. Ivane, znamo da su saveznici Ukrajine saglasili se da podrška, vojna pomoć Ukrajini mora da bude izdašnija i konkretnija. Molim te da mi kažeš neke te glavne ocjene i poruke koje su se čule, ali pogotovo u tom dijelu, da li se može očekivati slanje borbenih aviona kao pomoć i podrška Ukrajini? Da li je dogovoren? Pa da, Isidora, veliki pozdrav najprije tebi i našim gledaocima. Kao što si kazala, vojna pomoć Ukrajini je nešto o čemu su raspravljali ministri odbrane NATO zemalja tokom prethodnija dva dana ovdje u Briselu. Oni su se svakako saglasili da je izuzetno važno u ovom trenutku povećati vojnu ili bilo koju drugu pomoć toj zemlji, ali pozvali su sa druge strane i na zemlje članice da u međuvremenu izdvajaju i veću količinu novca za odbranu, ali sa druge strane generalni sekretar NATO alijansa je rekao da u ovom trenutku je važno imati neke nove smjernice koje se prvenstveno odnose i na slanje te municije Ukrajini, budući da u ovom trenutku zalihe municije u zemljama saveznicama postaju sve manje, tako da je vrlo važno napraviti novi dugoročni plan proizvodnje municije u zemljama NATO saveza,
kako bi se efikasno i oružje i svo oruđe potrebno za to da bi se Ukrajina oduprla od ruskog agresora bilo isporučeno blagovremeno. Sa druge strane, bilo je riječi o tome da je važno obezbjeđivati kritičnu infrastrukturu u zemljama alijanse, pogotovo u infrastrukturu koja se nalazi ispod mora. Tu se generalni sekretar alijanse prvenstveno osvrnuo na sabotaže koje su se dogodile na gasovodu Sjeverni tok. Oni su, bih kazao, da je to u stvari jedna od stvari koja je podsjetila na ranjivosti sa kojima se NATO suočava. I on je kazao da će NATO saveznici uskoro formirati jedinicu za koordinaciju podmorske infrastrukture kako bi se ojačala njena bezbjednost. To će biti jedna od izuzetno važnih tema kojom će se NATO saveznici baviti na narednom samitu u Vilnjusu, ali također i tema koja se nameće sama po sebi i povećano izdvajanje za odbranu, budući da 2% izdvajanja koje su postojali do sada i koji su bili definisani nekim planom do 2024. godine u novom i promijenjenom geostrateškom kontekstu neće biti dovoljne, tako da će biti vrlo važno usaglasiti politike izdvajanja za odbranu u narednom periodu, odnosno nakon 2024. godine. Ivane, dogovoren je i taj 10. paket sankcija Rusiji zbog invazije na Ukrajini, čini se vrijedan oko 11 milijardi eura. Iran će također biti meta sankcija. Šta naši gledaoci treba da znaju o tom 10. paketu sankcija? Da, taj paket sankcija je jedan od najvećih do sada i on bi trebalo da bude usvojen, kao koje je to danas najavila predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, do 24. februara, odnosno do datuma kada se obilježava prva godišnjica od početka ruske agresije na Ukrajinu. I cilj tih sankcija, kao i prethodnih 9 paketa sankcija, je da se ruska ekonomija oslabi, ali u ovom slučaju da se liši kritične tehnologije industrijskih dobara koji su potrebni Rusiji kako bi jačala svoje vojne kapacitete i vojnu infrastrukturu. Tu se prvenstveno ubrajaju dijelovi mašina, elektronika, neka specijalizovana vozila, kao i rezervni dijelovi za kamione ili recimo mlazne motore. Također, dodatno je ograničen izvoz robe dvostruke namjene i napredne tehnologije na listi 47 komponenti koji se mogu koristiti u ruskim sistemima na oružanja i što će biti izuzetno teško sad u ovom momentu koje će Rusija teško moći da nabavlja, uključujući dronove, rakete, helikoptere. Analisti su, kao što si kazala, i privredni subjekti iz određenih trećih zemalja koji pomažu Rusiji, među kojima je 7 iranskih subjekata. Tu su i pored ovih sankcija svakako i sankcije koje se odnose na pojedince koji šire propagandu i kako bi donijeli podjele, kako su to ovdje u Briselu kazali, među evropskim društvima. Tako da je izuzetno važno ne samo uvesti sankcije, kao što je rekla Ursula von der Leyen, već se i postarati da se te sankcije primjenjuju i da ne postoji način da one budu zaobiđene. Hvala Ivane, mi ćemo ponovo do Beograda. Podsjetit ću poštovani gledaoci, sa nama i Suzana Grubišić iz Centra za spoljnu politiku. Suzana, kada smo malo čas govorili o tim geopolitičkim, geostrateškim posljedicama zemljotresa i po Tursku i po Siriju, onda smo govorili i naravno i tim posljedicama po Evropu, svijeta, a sad i u tom dijelu ono najaktuelnijeg pitanja, taj rat u Ukrajini. Znamo za tu ulogu posrednika i dobrog pregovarača koje ima Turska kao potencijal i odlične saradnje sa i Rusijom i Ukrajinom. U tom dijelu kako vidite situaciju i evo prošle godine smo razgovarali o ratu u Ukrajini i svim tim negdje očekivanjima da li može da dođe do primirja. Sada kako ocjenjujete godinu nakon početka invazije Rusije na Ukrajinu trenutnu situaciju? Pa evo, danas je 357. dan, to mnogi naglašavaju i broje, i ja to
baš tako pratim, znači 357 dana. Šta se desilo sa onim očekivanjima Rusije, a i nekih poznatih svetskih analitičara i teoretičara da će rat biti brz i jeftin. Dakle, nije ni brz ni jeftin. Naprotiv, ima potencijal da postane jedan dugotrajni sukob sa neizvesnim krajem. Niko ne može da predvidi kako će se ovaj rat završiti, jer je on u suštini egzistencijalni sukob i za Ukrajinu i za Rusiju. Za Ukrajinu zato što njen opstanak zavisi od ishoda rata, ali i za Rusiju koja kao velika sila sebi ne može da dozvoli da izađe poražena iz rata. Dakle, o primirju, o miru se trenutno uopšte ne govori, samo se spekuliše to upravo koliko će trajati. Da li ulazimo... najavljuju se nove ofanzive i s jedne i s druge strane. Pogotovo sad u dijelu obilježavanja godišnjice. Tu kad pričamo obe strane, zna se ko je žrtva, a ko je agresor. Ukrajina se brani i upravo je to što je Rusija podcenila tu otpornost Ukrajinaca dovelo do toga da danas govorimo o jednogodišnjem ratu. Dakle, podcenjeni su i njihovi kapaciteti i hrabrost i spremnost na odbranu, ali je podcenjena i sama Evropa, za koju se govorilo da će se smrzavati, da će gladovati i tako dalje, ali evo, pokazala se i Evropa otpornijom, pa je našla i alternativne izvore snabdevanja energentima, jer je dosta zavisila upravo od ruskih energenata. Dakle, sve te neke pretpostavke sa početka rata su bile, ili pre samog početka su bile pogrešne. Pa samo da se podsjetimo da su do posljednjeg trenutka iz Rusije stizala uveravanja da neće napasti Ukrajinu, pa su isto mnogi u to poverovali, ali su zapadne službe nekoliko meseci već pre toga, već u decembru recimo 2021. govorili o gomilanju vojske, kao da su svi čitali ili gledali Čehova koji kad u prvom činu kad stavi pušku na zid, vi znate da će u trećem činu ta puška opaliti. Tako je. Dakle, ono što jeste opasnost od eskalacije ovog rata nije otklonjena, to je uvek visi u vazduhu, ali to bi onda značilo i direktan ulazak NATO-a u rat sa Rusijom, znači svih 30 zemalja NATO-a, zato što se, kao što znamo, napad na jednu članicu NATO-a tretira kao napad na celu organizaciju. Dakle, ta opasnost od eskalacije nije otklonjena. Naprotiv, Rusija bi možda poželela da prebaci malo pažnju sa ukrajinskog fronta na drugu stranu, a na samom frontu vode se jako teške bitke na istoku zemlje, dakle u onim ukrajinskim oblastima koje je Rusija anektirala, ali koje ne uspeva da osvoji. To su te četiri ukrajinske oblasti, pre svega Donjeck i Lugansk. I Bahmut je, recimo, ta bitka za Bahmut već traje duže vremena i nikako da moćna ruska vojska potpomognuta plaćeničkim Wagnerom osvoji Bahmut, pa i sam šef Wagnera kaže da u skorije vreme Bahmut neće biti osvojen. Sve ima užasne posledice. Najpre posledice po Ukrajinu, naravno, pošto je napadnuta, nekih 40% ukrajinske elektroinfrastrukture je ili razrušeno ili oštećeno. Ukrajinska privreda je i ekonomska aktivnost je za 30% manja, da ne govorim o milionima izbjeglica i interno raseljenih lica itd. Dakle, to je sve je to užasno za ovih godinu dana. Govori se i o ratnim zločinima, dokumentovani su ratni zločini i u Buči, i u Irpinu, i u Mariupolju. Razrušeni su mnogi ukrajinski gradovi i sada stvarno tražiti od Ukrajine, kao što neki govore, da se preda i da
i da se na taj način rat završi, mislim da to nije opcija posle ovoliko vremena, jer iza Ukrajine i stoji jedna moćna koalicija od 54 zemlje, to je taj odbrambena kontakt grupa za Ukrajinu, koja recimo ima 20 puta veći brutodruštveni proizvod od Rusije i koja proizvodi najsofisticiranije oružje. Dakle, Ukrajina nije sama, ali se Ukrajina ipak sama bori protiv daleko moćnijeg protivnika u ovom ratu. Suzana, hvala vam mnogo što ste govorili za gledaoce Fokusa. Do narednog uključenja, ali je pozdrav iz Podgorice. Hvala vam na pozivu. Suzana Grubišić iz Centra za spoljnu politiku javila se i govorila za vas, poštovani gledaoci, a najavila sam još jednu temu o kojoj ćemo u narednim minutama. Naime, dok je američka vojska potvrdila da je oborila još jedan neidentifikovani leteći objekat, četvrti ovog mjeseca, kineske vlasti optužile su Washington da su baloni Sjedinjenih američkih država najmanje 10 puta ulazili u kineski vazdušni prostor. Optužba dolazi pošto su Sjedinjene američke države 4. februara oborile sumnjivi špijunski balon iznad sopstvenog vazdušnog prostora za koji je Kina saopštila da je civilni balon. Idemo do Vašingtona. Sa nama je Milena Đurđić. Milena, da li su leteći objekti i dalje misteriozni i je li otklonjena dilema da je riječ o vanzemaljcima? Isidora, ne znam da li se čujemo. Čujemo se. I dalje nije poznat, ako si me pitala o oborenim neidentifikovanim objektima, i dalje nije poznato o čemu je riječ, mada je Bijela kuća juče priznala da su vjerojatno bili bezopasni za razliku od ranije oborenog kineskog balona za koji Washington smatra da je špijunski. Portparol Savjeta za nacionalnu bezbjednost John Kirby je, komentarišući tri neidentifikovane objekta, juče rekao da, citiram, obavještajna zajednica kao jedno od vodećih objašnjenja razmatra da bi to mogli da budu jednostavno baloni povezani sa nekom komercijalnom ili bezopasnom svrhom. Suština je da se dalje postavljaju pitanja o tome kakvim objektima je riječ, kojih je poslao, da li je njihovo baranje bila pretjerana reakcija Bidenove administracije, kako bi Sjedinjene države mogle da odgovore na pojavu neidentifikovanih letećih objekata u budućnosti. Zbog svih nepoznanica ima i brojnih dezinformacija o oborenim objektima, ali i sugestija da je riječ o vanzemaljskim letjelicama. Iz Bijele kuće početkom nedelje kategorično saopšteno da nema nikakvih indicija da su vanzemaljci ili vanzemaljska aktivnost povezani sa obaranjem objekata. Milena, osim toga da je Nikki Haley, bivša ambasadorka Sjedinjenih američkih država u Ujedinjenim nacijama, šta još treba da znaju naši gledaoci o toj kandidatkinji za predsjednicu Sjedinjenih američkih država i kakvu podršku ima među republikancima? Pa prije svega, Isidora, Nikki Haley je, kao što svi znamo, prvi republikanski protivkandidat bivšem predsjedniku Donaldu Trumpu, koji je već objavio svoju predsjedničku kandidaturu. Svakako nije ni posljednji. Guverner Floride Ron DeSantis, zatim bivši potpredsjednik Sjedinjenih država Mike Pence i bivši državni sekretar Mike Pompeo već su mogli bi već narednih mjeseci da objave svoje kandidature. Nikki Haley je inače ćerka indijskih imigranata, odrasla je u jednom malom mjestu u Južnoj Karolini, često ističe kako je bila izvrgnuta rasističkom izrugivanju i da je to uticalo na njen privatni i politički put. To je pominjali u današnjem govoru u Južnoj Karolini. Na izborima 2010. godine postala je prva žena, prva predstavnica manjina i najmlađa osoba na poziciji guvernera Južne Karoline, i tu je dužnost obavljala sve do 2017. godine. Upravo na tom položaju je privukla pažnju šire javnosti kada je 2015. pozvala na uklanjanje zastave Konfederacije i Skupštine Južne Karoline nakon masakra 9 vjernika crnaca u crkvi u Charlestonu, koji je počinio samoproglašeni borac za premoć bijelaca. Ubrzo nakon pobjede na izborima 2016. godine Trump je imenovao za ambasador u Ujedinjenim nacijama, a na tom položaju je bilo gotovo 2 godine. Nakon što je Senat odobrio to imenovanje, ona je postala i prva Amerikanka indijskog porijekla u kabinetu jednog američkog predsjednika.
Ako osvoji republikansku predsjedničku nominaciju, bit će prva žena i prva nebjelkinja koja je to uradila. Međutim, sudeći prema posljednjim istraživanjima, šanse nisu velike. Prema anketi agencije Reuters, koja je objavljena jučer, samo 4% registrovanih republikanaca podržava Haley. Republikanac s 31%. Isidora? Milana, nismo čuli sad 4% Haley, koliko je podrška i dalje čini se među republikancima Trump i dalje? I kako stoji DeSantis, pošto je došao do prekida tona, ne znam da li su naši gledaoci čuli, možda da ponoviš. Daj, Isidore, izvinjavam se, ali nisam čula pitanje. Samo došlo je do prekida, ne znam da li su naši gledaoci čuli, ja nisam, podrška Haley, ovo je svega 4%, kako stoji Trump i DeSantis? Jeste, upravo tako. Znači 4% republikanaca, registrovanih republikanskih birača, podržava Nikki Haley, 43% je za Trumpa, 31% je DeSantis. Prema nekim drugim anketama, samo recimo 1% republikanaca je imenovalo Haley kao potencijalnu liderku republikanske stranke. Također, ni na drugoj strani kod demokrata ne postoji veliki entuzijazam za aktualnog predsjednika Bidena, pa tako od 52% demokrata smatra da on ne bi trebalo da se ponovo kandiduje. Hvala Milena, mnogo na uključenju za Fokus. Milena Đurđić javila se direktno iz Vašingtona. Mi smo potrošili, poštovani gledaoci, vrijeme predviđeno za Fokus. Hvala vam na pažnji i povjerenju. Do narednog gledanja, lijep pozdrav, doviđenja. Prijatno.